Tokom dosta godina mnoge snažne države su nestajale i iako smo u 21. veku, to ne znači da se to ne može desiti i danas. Te smo zato odlučili da vam na Let's Do It kanalu predstavimo. To 5 država koje će nestati u narednih 20 godina. Inače, samo da kažem, ovo ne mora biti 100% tačno. Tako da udobno se smjestite, ostavite like i sub, a sada možemo početi. Kada je ekonomska kriza pogodila Španiju 2008. godine, država je bila na ivici kolapsa. I od tada procenat nezaposlenosti u njoj je jako veliki. Ali još veći problem predstavljaju kako Katalonija, tako i Baskija, koji žele nezavisnost za svoje regione i koji stalno protestuju. I postavlja se pitanje još koliko dugo će Španija moći da guši te proteste. Belgija je država koja je etnički podeljena između Flandersa i Valonije. Ova dva dela su toliko drugačija da čak ni ne pričaju istim jezikom. I zato mnogi misle kako će se u narednih 20 godina Valonija pripojiti Francuskoj, a Flanders će postati posebna nacija. Za sve one koji misle da je globalno zagrijavanje šala, samo ću reći da bacite pogled na Maldive. Ova mala ostrvska nacija koja se nalazi između Indije i Afrike ima toliko problema oko porasta nivoa mora da su već kupili neke sitne komade zemlje u Aziji kako bi tu mogli preseliti svoje stanovnike. Kao što znate, Škotska se za malo odvojila od Velike Britanije 2014. godine. Jedina stavka zbog koje su ostali u sastavu Velike Britanije je bila Evropska unija. Međutim, sada Britanci nisu više u sastavu Evropske unije, te se samo postavlja pitanje kada će Škoti ponovo pokrenuti glasanje za nezavisnost. Iako je Tajvan priznalo samo 15 zemalja, ovo malo ostrvo nosi ime Republika Kina i skroz je nezavisno od dešavanja unutar Kine, što Kinezima veoma bode oči i zato žele da pripoje Tajvan nazad sebi kako bi dobili dobar strateški položaj. Međutim, Tajvan ne želi da se preda bez borbe i hoće da postane nezavisna država, a u tome im Amerikanci veoma pomažu. I to bi bilo to od ovog klipa, ekipo. Ja se nadam da vam se svidio, te svim tim ostavite like i obavezno se subujte na kanal. Hvala vam na pažnji, najjači ste!